U godini obeležavanja 100 godina od rođenja Duška Radovića, Malo pozorište Duško Radović slavi 73. rođendan. Proslava će biti organizovana 23. oktobra u okviru koje će biti uručene godišnje i jubilarne nagrade, nakon čega će premijerno biti izvedena predstava za decu Bambi. E kome će ove godine nagrade otići u ruke? Kakve planove imaju za ovu pozorišnu sezonu? I šta bi im Duško Radović rekao da može da odgleda bar jednu predstavu u pozorištu koje nosi njegovo ime? O tome ćemo ovoga jutra sa direktorom pozorišta Aleksandrom Nikolićem. On je gost Uranka.